sednicama unazad govorimo o budućnosti radnika Montenegro Airlinesa i daljim dešavanjima u procesu stvaranja nove aviokompanije TU Montenegro. Sa nama je ovoga jutra Ljubiša Jokić, član samostalnog sindikata licenciranih aviomehaničara Montenegro Airlinesa. Gospodine Jokiću, dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro, bolje vas našao. Pozdrav za vas i za vaše gledalce. Hvala vam još jednom što ste naš gost i evo za početak da čujemo koliko vas je u pomenutom sindikatu. Trenutno u Montenegro Airlinesu imamo 22 licencirana aviomehaničara i svi su članovi sindikata. I od čega živite u posljednja 4 mjeseca? A na to pitanje jedino što mogu da odgovorim jeste da se snalazimo u bukvalnom smislu te riječi. Mislim da je bespredmetno objašnjavati šta znači ako ste pod kreditnim obavezama i pod obavezama koje proizilaze iz tekućih života, šta znači ako niste 4 mjeseca primili platu. Svakako želim da naglasim da su veliki broj radnika Montenegro Airlinesa trenutno dovedeni na rub egzistencije. I iskoristio bih odmah na početku priliku da apelujem na nadležne da ulože dodatni napor kako bi se našlo rešenje za radnike u što kraćem vremenu. Da li vam je do sada stigla ili možda obećana bila neka pomoć? Pa iskreno kažem, nemamo nikakvih konkretnih informacija osim samo nekih najava da će biti rešavano, ali nemamo nikakve precizne ni rokove ni precizna obećanja u kom pravcu će to ići. S obzirom na specifičnost posla, imate li uopšte kakvu perspektivu imate u Crnoj Gori? Pa dobro ste rekli, naš posao je jako specifičan i put da se dobije licence za održavanje vazduhoplova putničkih je jako dug, težak i skup. U Crnoj Gori ima veoma mali broj kompanija koje imaju potrebe za našom profesijom. Tako da gašenje Montenegro Airlinesa bi naravno uslovilo da sve ostaje potpuno bez perspektive da se ostvarite i dokažete u toj branši. Vjerujemo da će jedan broj licenciranih aviomehaničara i inženjera dobiti priliku u novoj kompaniji, da će nastaviti sa radom. A također, s obzirom na nastalu situaciju, prinuđeni smo da svoje usluge ponudimo inostranim kompanijama i da tražimo angažman u inostranstvu, što vjerujem da ćemo bez obzira na pandemiju i ostvariti. U komunikaciji ste sa ostalim kolegama, da li se već interesuju za inostrane kompanije? Svi uglavnom šalju svoj CV na uvid ostalima i čekaju se odgovori. Pomenuli ste da za sada nema preciznih rokova niti obećanja, međutim, od koga i sa kime ste uopšte stupili u kontakt kada su predstavnici vlade u pitanju? Pa mi smo nedavno poslali jedno pismo predstavnicima resornih ministarstava, 2 resorna ministarstva i menadžmentu, gdje smo ukazali na, ukoliko dođe do obnavljanja saobraćaja, ukazali smo da je safety rizik, to je nivo safety rizika, sigurnosnog rizika, neprihvatljiv u ovom trenutku s obzirom da je kompanija odlukom menadžmenta zaustavljena upravo iz tog razloga 25. decembra, a da se u tom momentu dugovale 3 plate, sada se već duguju 4, da se samo nivo rizika povećao. Tako da nikakav odgovor nismo dobili. A kome ste poslali? Ministarstvu rada i socijalnog staranja i Ministarstvu kapitalnih investicija. A odgovor čekate, da. Da. Pomenuli ste, odnosno vi jeste ključna karika za bezbjednost i sigurnost letjenja. Šta vama i uopšte za vas znači prizemljenost aviona? Pa, bezbjednost ili sigurnost letjenja kao krovna kategorija našeg posla nijednog trenutka ne smije doći u pitanje svakako. Znači, vazduhoplovi se održavaju po strogim pravilima propisanim od strane proizvođača, po zakonima vazduhoplovne struke i tako dalje.
I ako želite da prizemite avion, svakako morate sprovesti propisane procedure kako bi taj avion ostao u zdravoj i u dobroj tehničkoj kondiciji za bezbjedno vraćanje u saobraćaj. Najjednostavnije je rečeno da ne možete samo zatvoriti avion i ostaviti ga da čeka neka bolja vremena. U tom smislu za sve postoje propisane radnje, recimo morate obezbijediti ventiliranje aviona kako biste zaštitili elektronske i električne uređaje od uticaja vlage, morate pokrenuti avionske sisteme, periodično i povremeno startovati motore i tako dalje i tako dalje. Veliki broj radnje koje morate, iako je avion na zemlji. Mi smo prethodnih sedmica čuli stavove i glas i sindikata pilota i kabinskog osoblja i administracije. Negdje je zaključak da je ostati u letačkoj formi i ostati u inženjerskoj formi podjednako važno. Imate li ikakve informacije o obnavljanju letova? Pa kao što sam naglasio ranije u prethodnom da se održavanje aviona odvija po strogo propisanim pravilima, tako i za održavanje dozvola za pilote i za licencirano osoblje, je također ima svoja stroga pravila. Što se tiče konkretno dozvole za održavanje vazduhoplova, potrebno je da u periodu 2 godine imate dokaz da ste radili 6 mjeseci na radovima održavanja. Ukoliko nemate taj dokaz, morate da provedete 6 mjeseci da izvodite radove pod nadzorom instruktora, a s obzirom da instruktori također ne rade i njima je potrebno obnavljanje dozvola, onda bi morala da se organizuje ponovo obuka i teoretska i praktična za određeni tip. Tako da to dodatno komplikuje situaciju i iziskuje veće troškove. I svakako i sa pilotskim dozvolama je neka slična situacija, koliko sam upućen, samo što je vremenski rok kraći i da je ograničeno na 90 dana. Isto su, ukoliko to istekne, potrebne obuke sa instruktorima i ako to nije moguće na simulatoru. Bilo je nekih najava da bi moglo da dođe do, i to je bilo propraćeno u medijima, da je se tu pričalo o nekom datumu, 1. februar pa 8. februar i tako dalje. Međutim, evo, kao što vidite, još danas, do dan danas nema pokretanja saobraćaja. Ja duboko vjerujem da će do toga i doći. Ranije sam naglasio da smo iznijeli jasan stav u vezi toga da treba ukloniti safety rizike prije nego što se saobraćaj, nego što bi se saobraćaj pokrenuo, tako da evo čekamo sve to ukupno da se donesu te važne odluke. Da. Montenegro Airlines je jedna od rijetkih kompanija koja za više od 20 godina letjenja nije imala kiks na nebu, za što su avioinženjeri svakako zaslužni. Evo da zaključimo, kako gledate na sve što se desilo sa kompanijom i šta očekujete u bliskoj budućnosti? Na tu činjenicu, to jest na taj podatak, moramo biti veoma ponosni. Da nismo imali čak ni povredu, a kamoli nešto veće. I ne samo to, moramo priznati da moramo biti ponosni i na redovnost saobraćaja pored toga. Ta redovnost saobraćaja je izražena, recimo, u procentima odnosu na letove na koje nisu uslovili kašnjenje ili otkazivanje u odnosu na tehničku ispravnost vazduhoplova. I taj procenat je svih ovih godina uvijek bio preko 99% za našu kompaniju, što stajemo rame uz rame i što je čak i iznad svjetskog prosjeka. Recimo, konkretno za 2019. godinu taj procenat iznosio 99,85%, što nijedna kompanija na svijetu ne imala, i dobili smo javno priznanje od proizvođača za taj rezultat. A što se tiče ove situacije, ne znam koliko sam ja pozvan da to analiziram. Bilo je u medijima i raznih analitičara i stručnjaka, konsultanta, kako iz domaće javnosti, tako da i iz inostrane, i mislim da je sve rečeno. Jednostavno, mi smo ljudi koji se strogo bave svojom strukom i sad ne bih ulazio u to
kako je došlo do teškog finansijskog položaja Montenegro Airlinesa i jednostavno ja samo mogu da sa moje instance poručim novom vlasniku da ćemo isto kao što smo i u prethodnoj kompaniji davali maksimalan doprinos poslovanju kompanije, radili na njenom unapređivanju, usvajali nove tehnologije koje su trenutno najsavremenije u avioindustriji, da ćemo i taj svoj doprinos dati u novoj kompaniji kako bi se što prije uspostavio saobraćaj. To je sve što mogu da kažem sad, kako je, koji je bio sled događaja i da li je moglo bolje, sigurno je moglo bolje i očigledno je da Montenegro nas nije mogao nastaviti dalje pod ovom hipotekom i pod ovim teretom dugova. Tako da. Ostaje da pratimo situaciju. Hvala vam puno što ste bili gost jutarnjeg programa. Hvala vama i hvala.